Zbog kiše saobraćaj u Novom Pazaru je zagušen, velike su gužve, a najteža situacija je u centru grada, gdje saobraćaj ne reguliše nijedan saobraćajni policajac. Od početka ulice 1. maj do autobuske stanice saobraćaj se jedva odvijao u sirene automobila. Za istu relaciju u toku današnjeg dana bilo je potrebno oko 30 minuta, dok je inače u uslovima kada se saobraćaj regularno odvija potrebno nešto više od 10 minuta. Kiša usporava saobraćaj na svim saobraćajnicama kako u užem, tako i širem gradskom jezgru, a ono što dodatno zbunjuje učesnike u saobraćaju je pitanje zašto niko od nadležnih ne preduzima adekvatne mjere za uspostavljanje normalnog odvijanja saobraćaja, koji je, podsjećamo, danas bio u potpunom kolapsu. Dok nadležni ne odluče obavljati svoj posao na pravi način kada je saobraćaj u pitanju, učesnici u saobraćaju snose svu odgovornost ukoliko se, ne daj Bože, desi neki problem koji bi inače bio spriječen regulisanjem saobraćaja od strane saobraćajaca.